Institucionalna reakreditacija Univerziteta u Bihaću, donošenje novih standarda i normativa za visoko obrazovanje na području ovog kantona te potpisivanje kolektivnog ugovora između Sindikata visokog obrazovanja i vlade Unsko-sanskog kantona bit će prioriteti u radu novog rektora Bihaćkog univerziteta. Pored toga, dakle, jako je važno da zajedno s osnivačem konačno zadejstvujemo zaživljavanje instituta našeg univerziteta kao 8. članice, dakle, pored 7 fakulteta. Univerzitet u Bihaću je prije postupka akreditacije koja je provedena 2015. godine usvojio dokument strateškog plana razvoja univerziteta kao zamjenu za kantonalnu strategiju razvoja visokog obrazovanja. Nakon što je istekao, donesen je novi koji će biti iskorišten za reakreditaciju univerziteta ove godine. Međutim, iako univerzitet u Bihaću postoji već 23 godine, Unsko-sanski kanton još nema strategiju razvoja visokog obrazovanja. Ja kao rektor stavit ću na dispoziciju sve naše kapacitete kadrovske da pomognemo ministarstvu i vladi da se taj dokument napravi u formi nacrta da se raspravi na Skupštini kantona i da ugleda svjetlo dano na kraju krajeva u formi konačnog dokumenta, odnosno prijedloga. Ipak, najveći problem sa kojima se susreće većina obrazovnih ustanova u Bosni i Hercegovini, pa tako i Bihaćki univerzitet, je svakako sve manji broj studenata. Na 8 javnih univerziteta u Bosni i Hercegovini u zadnjih 5 godina broj studenata je manji za 20.000. U zadnjih 5 godina na Unsko-sanskom kantonu broj srednjoškolaca je manji za oko 2.000, a sve će se to u narednom periodu odraziti i na univerzitet. Upravo zbog toga sa Bihaćkog univerziteta najavljuju novine. Mi već kontinuirano radimo na novim smjerovima na pravnom fakultetu. Mislim da ćemo već za narednu školsku godinu ponuditi jedan novi smjer, kriminologija i sigurnosne studije. Radimo još na nekim inovacijama na pravnom fakultetu. To je nešto posve novo na našem fakultetu. Cijenim da će biti interesa za ovaj novi studijski program. Podsjećamo, Fadil Islamović je obnašao dužnost prorektora za nastavu na Univerzitetu u Bihaću u periodu od 2010. do 2015. a od 2016. do 2019. bio je rektor univerziteta kada je iz privatnih razloga podnio ostavku.